Radili smo i prošle godine sa gradom Banja Luka, ušli smo u turistički kalendar manifestacija grada i naišli smo na veliko razumijevanje i podršku grada Banja Luke i gradonačelnika gospodina Draška Stanivukovića. Oni su nam se pridružili, organizatori karnevala su i Centar za edukaciju i rad s djecom i omladinom iz Banja Luka i grad Banja Luka, koji je jako pomogao da se ovaj karneval održi i prošle godine, a ove godine su preuzeli veliki dio obaveza na sebe i uspjeli smo da prošle godine, poslije prošlogodišnjeg karnevala, uđemo u Evropsku asocijaciju karnevalskih gradova FEK, koji nas isto tako jako podržavaju. Grad Banja Luka i Centar za edukaciju i rad s djecom i omladinom je zvanično prošle godine u maju mjesecu postao član Evropske asocijacije karnevalskih gradova. Zajedno sa gradom Banja Luka smo obišli jako puno država i gradova u okruženju, kao što su Srbija, Crna Gora, Hrvatska, Slovenija, Makedonija. Isto tako smo dočekali te ljude prošle godine, a i njihove karnevalske grupe i članove asocijacije i članove koji su u vrhu FEK-a, znači njihov board. Ove godine isto imamo veliko interesovanje, veliki broj grupa. Ja moram napomenuti da je ovo izričito turistički karneval, koji je jako bitan i značaja za grad Banja Luku kao i za cijelu Republiku, s obzirom da veliki broj turista već sada najavljuje svoj dolazak i veliki broj učesnika imamo iz svih zemalja u regionu.